Kada izađe iz Nikšićke gimnazije, maturant Pavle Vulanović zauvijek će napustiti crnogorski sistem obrazovanja. Kaže da mu domaći univerzitet nikada nije zvučao primamljivo, pa je potpuno sam smislio kako da ode. Prijavio sam se za Njujorški univerzitet u Abu Dhabiju, koji mi je ponudio punu stipendiju. Imaju studenti iz preko, ja mislim, 115 zemalja svijeta, što znači da će tu biti ljudi iz svih kontinenta koji pričaju različite jezike. Za izazov je spreman, a na raspolaganju će imati finansijsku podršku od godišnje 80.000 dolara za školarinu, povratne karte tokom ljetnjeg i zimskog raspusta, dom i hranu, knjige. Studiraće hemiju iz koje je više godina osvajao državna takmičenja. Uglavnom dominira uzbuđenje, ali ima malo straha, jer sada mi je toliko, da kažem, opcija otvoreno da se bojim da neću moći sve da ih pohvatam. Jedan od, da kažem, perspektiva tog univerziteta koja je meni zanimljiva jeste ta globalna edukacija i kako oni to zovu core curriculum, to je u stvari, oni spajaju različita interesovanja da riješe iste probleme. To jeste, oni imaju časa na kojima će, na primjer, zvati mene koji se prijavi iz hemije, nekog ko uči matematiku, biologiju, fiziku, inače da nastave, znači u istoj prostoriji i mi ćemo da rješavamo neke globalne probleme iz različitih uglova. Za buduće srednjoškolce koji također maštaju o studiranju u inostranstvu ima savjet. Ako nešto vole da rade na tim oblastima, se takmiče, da se konstantno poređuju znanje, zato što takvi fakulteti, kao i svi drugi u svijetu, traže dokaz vašeg znanja i dokaz da ste ozbiljni u tome što radite. Uspjesi iz hemije kvalifikovali su ga da prošle godine predstavlja Crnu Goru na Međunarodnoj hemijskoj olimpijadi na Tajlandu, a ove godine to će učiniti u Češkoj i Slovačkoj. Pavle ne zapostavlja društveni život i kaže da je ključ u dobroj organizaciji. Ja uspijem i da završavam takmičenje, školu, čak i u prijavu za fakultet dok sam je popunjao, i još uvijek stignem da treniram, stignem da izađem sa društvom. Iako odlazi daleko, porodice i prijatelji prepoznaju da je to za njegovo dobro, pa mu daju vjetar u leđa. Ja iskreno planiram da ostanem tamo, zbog mnogo, mnogo većih mogućnosti što tiče nauke. Jer Njujorški univerzitet je ipak najveći nezavisni istraživački centar u Americi, to je jedan od najvećih. Primjećuje da njegova generacija najviše planira studiranje u Podgorici i Beogradu, ne znajući za brojne opcije studiranja u Europi, Americi i Emiratima. Stoga ih poziva da stalno istražuju i ulažu u bolju budućnost.